Kako natirati strance da ulažu u Srpsku? Brojni su oni koji su došli i otišli, a ima i oni koji su tu, ali ne posluju dobro. Republika Srpska nije toliko privlačna stranim investitorima. Žale se na brojna zakonska rješenja, posebno na probleme sa dobijanjem građevinskih dozvola. Bilježuje se određeni rast, obzirom da se uzimaju različiti podaci, uzimaju se podaci centralne banke i podaci privrednih sudova. Podaci privrednih sudova za 2014. godinu pokazuju da su taj, ti iznosi ulaganja negdje oko 180 miliona. Može se ipak mnogo više, tvrdi ministar industrije energetike Petar Đokić, koji je nedavno govorio i o mogućem ulaganju Kineza od milijardu maraka, koliko god to nestvarno zvučalo. Ali podjela nadležnosti na nivou entiteta ključni su problemi u dolasku i zadržavanju stranaca. Imamo nekoliko pojava gdje investitori očekuju podršku konkretno Republike Srpske, ali mi ne možemo odgovoriti ukoliko se neki propisi ne promijene na nivou Bosni i Hercegovom, a mi za to nismo nadležni. Prvo postavimo nemoćni da prihvatimo investitore, oni će svoju aktivnost odvijati ne neće odvijati negdje, da kažemo, institucijama Bosni i Hercegovine, nego je odvije ovde na prostoru Republike Srpske, a mi naprosto imamo, imamo da kažem, tu zastoje. Neće da ukrivljujem bilo koga. Ako već nemamo dovoljno investitora, imamo barem kvalitetan kadar. To pojedini poslodavci znaju da cijene, poput fabrike obuće sa Nino iz Derven gdje je zaposleno više od 800 radnika. Republika Srpska nudi brojne prednosti ulogačima, ali brojni su i nedostaci. Našim rukama su promjene zakona koji pomalo postaju kočnica. Prije svega tu mislim na Zakon o radu, koga moramo staviti u funkciju posticaja, u funkciju konkurentnosti, ne da bude opterećen balastima prošlosti, ne da bude opterećen kočnicama u smislu da mi dobijemo radno mjesto i onda evo do kraja života negdje radim, a šta me briga šta će se dešavati s poslom. Svjedoci smo mnogih stranaca koji su prodefilovali Srpskom i koji se više nikada nisu pojavili. Možda će se ipak situacija promijeniti, a možda će i vlast shvatiti da se treba malo više pozabaviti i da sama ulaži i otvara nove proizvodne pogone, od čega će imati i najviše koristi.